Da li ste znali? Prosečno provedeno vreme posetitelja na jednom web sajtu je 50 sekundi, ali kada su sajtovi sa videom, onda je drastično povećano na 360 sekundi. Od top 100 rezultata na pretraživačima, 70% su video. Činjenica, samo u zadnjoj godini broj videa gledanih online je porastao za 660%. Do kraja 2015. godine 90% od celog internet saobraćaja biće baziran na video. Danas preko 1,2 biliona ljudi imaju pristup internetu preko mobilnih uređaja. U zadnje 3 godine broj mobilnih video pregleda je porastao za 5000%. Saznajte kako da ovi video trendovi rade za vas na sajtu netposlovi.com.